Prvi meč izabranici Adama Preljevića igraju u nedelju od 10:30 u Velikom Gradištu, dok je revanš meč zakazan 4 dana kasnije, 21. juna u Novom Pazaru. Prema rečima Preljevića, atmosfera među dečacima i njihovim roditeljima je sjajna, mali fudbaleri su zdravi i spremni da svom gradu podare još jednog učesnika elitnog fudbalskog takmičenja. Ovaj završni deo, u stvari pripremni deo ovog baraža za odigravanje prve utakmice je protekao u najboljem redu. Imali smo 7 ti pripremnih trenažnih aktivnosti gdje smo radili na sportsko-rekreativnom stadionu na poligonu fudbalskog kluba Jošanica u Pazarskoj banji. Želim da zahvalim ljudima iz Jošanice, fudbalskog kluba Jošanica, što su nam izašli susret da oko organizacije trenažnog procesa tu, da to bude sve kako treba, jer tu takvi ćemo odigrati prvo na tom terenu gdje su dimenzije i prirodna trava vezane za taj kvalitetni dio tog nadmetanja. Mališani iz Akademije futbala AS, koji će u nedelju u Velikom Gradištu pokušati da ostvare što bolji rezultat pred revanš u Novom Pazaru, rođeni su 1998. godine, a u protekloj sezoni su bili najbolji u konkurenciji dečaka rođenih 1997. U nogama imaju preko 57 međunarodnih utakmica i 17 osvojenih trofeja sa inostranih turnira. To je generacija koja ima 2 reprezentativca Srbije, Mašovića i Mehmedovića, 7 reprezentativa zapadne Srbije i sa zadovoljstvom mogu da kažem da je to jedna od najboljih generacija za ovih 10 godina gdje su dečaci kroz nas prolazili taj trenažni proces od generacije 9-1 pa do sad već do 2003. godine, što u stvari do generacije 9-8 koja je ove godine sa godinu dana starom generacijom nastupala, takmičila se u Ligi zapadne Srbije. Ukoliko iz 2 meča izađu kao pobednici, juniori ASA igraću u narednoj sezoni sa najboljim juniorima Srbije.